Ovdje ćemo naučiti kako da primenimo formulu za razliku kvadrata da bismo neke polinome rastavili na činioce. Da vidimo prvo kako prepoznajemo razliku kvadrata. Pazite, sam naziv razlika i imamo dva kvadrata. Ovdje se kvadrira a, ovdje b. Kako se rastavlja ovaj polinom na činioce? Razlika kvadrata, kad se rastavi na činioce, znači imamo proizvod, to jest množenje čega? Jednog binoma, ovog ovdje, i ovog drugog. Po čemu su karakteristični ti binomi? Kod jednog je oduzimanje, znači minus, kod drugog je sabiranje. Šta još? Onda posmatramo, imamo a ovdje i ovdje, b ovdje i ovdje. Znači isti su monomi, samo se u jednoj situaciji, u jednoj zagradi oduzimaju, u drugoj se sabiraju. A kako ćemo dobiti te monome? Pa posmatramo šta se to kvadrira u ovom binomu ovdje. Kvadrira se a i kvadrira se b. To a i b prepisujemo ovdje i ovdje. Znači razlika je samo u tome što je kod jednog minus između, a kod drugog plus. Napomenut ću da možemo zameniti mjesta, da u prvoj zagradi bude sve plus, a u drugoj minus. Kako sada da iskoristimo ovu formulu da rastavimo sljedeće polinome na činioce? Prvo samo pre nego što rastavimo da uočimo da je svuda u pitanju razlika kvadrata. Ovdje se kvadrira a, znači imamo a na kvadrat, a što se kvadrira? Ovdje da bismo dobili 4, pa kvadrira se broj 2. Znači umjesto 4 pišemo 2 na kvadrat. 9 će biti kvadrat broja 3, ovdje se kvadrira x, 25, da bi se dobilo kvadrira se 5, ovdje se kvadrira 4y i tako dalje. Pa da krenemo sa rastavljanjem. Znači, prvo uočavamo šta se to kvadrira, a onda, kao i gore, spisujemo jednu zagradu, pa puta, pa druga zagrada. Ovdje će biti minus, ovdje plus. Što zapisujemo ovdje i ovdje? Pa samo a. Prvo ide a onda šta se kvadrira? 2. Prvo ide a, šta se kvadrira? 2. I evo, rastavili smo na činjenice. Dalje. Ovdje imamo, da bismo dobili 9, 3 na kvadrat minus x na kvadrat. Kad smo vidjeli šta se kvadrira, pišemo zagrade. Koji u jednoj zagradi će biti oduzimanje, u drugoj sabiranje. I šta prepisujemo? 3 i x. 3 i x, 3 i x. I kad rastavimo 9 minus x na kvadrat na činioce, u stvari dobijamo 3 minus x puta 3 plus x. I ovdje završeno rastavljanje. Sljedeći primjer, uočavamo šta kvadriramo. Da bismo dobili 25, kvadriramo 5, prepisujemo minus, da bismo dobili 16y na kvadrat. Šta to kvadriramo? 4y. Obavezno je sada da bude u zagradi ovo 4y. Zašto? Jer ako ne bismo napisali u zagradi, onda bi to bilo kao da se kvadrira samo y, a ne celo 4y. Znači kao da tražite kvadratni koren broja 16, pa to upisujemo ovdje unutar zagrade. To će dalje biti jednako. Pišemo zagrade, pošto je u pitanju razlika kvadrata. U jednoj zagradi minus, u drugoj plus. I prepisujemo šta se kvadrira. 5 i 4y i ovdje 5 i 4y. Znači kad se rastavi na činioce, 25 minus 16y na kvadrat je u stvari isto što i 5 minus 4y, to je u zagradi, puta u novoj zagradi 5 plus 4y. Sljedeći primjer, šta kvadriramo da dobijemo 0,01? Kvadriramo 0,1. Minus, šta kvadriramo da dobijemo 9/4 x na kvadrat? Kvadriramo 3 polovine x.
mora biti u zagradi. Ako ne napišemo u zagradi, shvatit će se da se kvadrira samo x, a i ne 3 polovine, a ne i 3 polovine. Pa opet, kad smo vidjeli šta kvadriramo, pišemo ove dve zagrade. U jednoj minus, u drugoj plus, a sada ću namjerno napisati u prvoj plus, u drugoj minus, jer je potpuno isto. Kada činioci zamene mesta, proizvod se ne menja. I prepisujem to što kvadriram. Ovdje će biti 0,1, ovdje 3 polovine x, 0,1, 3 polovine x. I evo, rastavili smo na činioce. Sada krećemo da rastavljamo malo složenije primjere. Šta to kvadriramo ovdje da bismo dobili a na četvrti? Pa kvadriramo a na kvadrat. Znači, umjesto a na četvrti pišemo a na kvadrat pa na kvadrat. Minus, da bismo dobili b na četvrti, pišemo b na kvadrat pa na kvadrat. To jest, gledamo šta kvadriramo da dobijemo b na četvrti. To je dalje jednako. Imamo jednu zagradu, pa puta drugu zagradu. Napisat ću u prvoj zagradi plus, u drugoj minus. Gledamo šta kvadriramo. Kvadriramo a na kvadrat i kvadriramo b na kvadrat. To prepisujemo. Još jednom, kvadrirali smo a na kvadrat i kvadrirali smo b na kvadrat. Znači, ovaj binom, kada rastavimo na činioce, dobijamo proizvod ova dva binoma. Međutim, ovdje uočavamo još nešto. To jest da ovo rastavljanje nije završeno. Zašto? Jer je i ovaj binom ovdje jedna razlika kvadrata. Razlika dva kvadrata. Pa i tu razliku moramo rastaviti jer inače nije završen zadatak u potpunosti. Prvi deo prepisujemo jer se ne može rastaviti na činioce. Puta ovu razliku kad rastavimo, opet imamo dve zagrade kao prethodno. Šta će biti u prvoj? Pa neka bude opet plus, u drugoj minus. Šta se kvadrira da dobijemo ovo i ovo? Da se dobije a na kvadrat, kvadrira se a, da se dobije b na kvadrat, kvadrira se b. Pa imamo a plus b puta a minus b. Idemo da iskoristimo ovaj primjer da uradimo neki složeniji zadatak. Ostavit ću ovako jer ovo rastavljanje koristim za ovaj primjer. Vidimo da imamo ovdje 16x na četvrti, a ovdje imamo 1. 16x na četvrti se dobije tako što se kvadrira šta za 16? 4. Da bi se dobilo x na četvrti, kvadrira se x na kvadrat. Znači, 4x na kvadrat, kad se kvadrira, dobije se 16x na četvrti. Dalje, šta treba da se kvadrira? Da se dobije 1. Pa kvadrira se 1. Vidjeli smo šta se kvadrira, pa imamo razliku, dva kvadrata, pa ćemo nju rastaviti na činioce. I šta dobijemo? 4x na kvadrat plus 1 puta 4x na kvadrat minus 1. Znači ovdje sabiranje, ovdje oduzimanje. Međutim, kao i u prethodnom primjeru, ni ovdje nije završeno rastavljanje. Zašto? Jer ovdje imamo novu razliku kvadrata. Prvi deo prepisujem. Ovo je 4x na kvadrat plus 1. Pa puta. Ovo je nova razlika kvadrata, pošto kada dođete do ovog primjera, pretpostavljam da ste naučili sve prethodno, ne moramo stalno pisati šta kvadriramo, već možemo uočiti. Da vidimo šta to kvadriramo. Opisat ću prvo plus pa minus. Šta kvadriramo da dobijemo 4x na kvadrat, pa kvadriramo 2x. Šta kvadriramo da dobijemo 1 jedinicu. Opet gledamo isto, pošto smo tu imali 2x plus 1, ovdje će biti 2x minus 1. I stvarno, kad
se izmnoži 2x plus 1 i 2x minus 1, dobijamo ovo ovdje. I tek sada je u potpunosti završeno rastavljanje ovog polinoma na činioce. Da vidimo sljedeći primjer. Opet ću sada ići skraćenu varijantu. Ovo jeste kvadrat nečega, čega, od a na kvadrat. Ovo je kvadrat monoma 9b na kvadrat. Pa pišem dve zagrade. Prvi ću plus, u drugoj minus. Gledam šta kvadriram još jednom, da bih dobila a na četvrti, pa kvadriram a na kvadrat. Šta kvadriram? Da bih dobila 81b na četvrti, kvadriram 9b na kvadrat. I to sada prepisujem, jer je potpuno isto i ovdje, samo razlika u znaku. A na kvadrat i bit će minus 9b na kvadrat. Međutim, uočit ćemo da je i ovo jedna razlika kvadrata. Zašto? A na kvadrat se dobija tako što se kvadrira a 9b na kvadrat se dobija tako što se kvadrira 3b. Pa da nastavljamo dalje. Rastavljamo. Znači ovo prepisujemo. A na kvadrat plus 9b na kvadrat. A ovaj deo ovdje zapisujemo kao razliku kvadrata. Odnosno proizvod ova dva binoma. Kako smo rekli, u jednoj zagradi plus, u drugoj minus i gledamo šta kvadriramo. Da bismo dobili a na kvadrat, kvadriramo a, mogu tu da pišem i ovdje. Da bismo dobili 9b na kvadrat, kvadriramo 3b. Pišem tu i ovdje. I završeno rastavljanje ovog polinoma na činjenice. Vidimo sada kako bismo radili malo drugačije primjere. X minus 3 na kvadrat minus 16. Evo opet, da bi bilo jednostavnije, ja ću i ovo ovdje broj 16 napisati kao kvadrat jednog monoma. S tim što je ovo kvadrat binoma. Pa će to biti x minus 3 u zagradi na kvadrat minus 4 na kvadrat. Pa će to biti jednako. Ovo je jedan kvadrat, ovo drugi razlika. Rastavljamo je po formuli. Znači, bit će ovdje puta. I sada, neka bude ovdje plus, a ovdje minus kao i prethodno. Šta će biti u prvom delu? Šta se kvadrira da bi se dobilo ovo ovdje? Prepisujem x minus 3. Šta se kvadrira tu? Pa broj 2. Šta imamo u sljedećem? Pa isto. X minus 3. I šta se gleda se dobije? Ups, ja sam pogrešila. Ovdje ide 4, jer je bilo 4 na kvadrat. I ovdje ponovo 4. Znači nije 2, nego 4. Ovdje nije bilo samo 4, nego 4 na kvadrat. Šta dalje? Samo je ostalo da sredimo. To je jednako. X minus 3 plus 4 bit će u zagradi x plus 1 pa puta. U drugoj zagradi x minus 3 minus 4, to je x minus 7. I vidite, ovo oduzimanje smo zapisali u obliku proizvoda x plus 1 puta x minus 7, znači x plus 1 i x minus 7 su činioci, pa je ovaj polinom tako rastavljen na činioce. Da vidimo sljedeći primjer. 25 minus a plus 1 na kvadrat. Vidimo da 25 dobijemo tako što kvadriramo broj 5. Znači 5 na kvadrat minus u zagradi a plus 1 pa na kvadrat. To je jednako. Imamo razliku kvadrata. Oduzimanje pa puta sabiranje. Šta sabiramo i šta oduzimamo? Ovdje imamo 5. Gledamo što smo kvadrirali. Ovdje a plus 1, isto 5 i a plus 1. Međutim, ako ostavimo ovako, ne bi bilo tačno. Zašto? Pošto je ovdje minus, ne smijemo oduzeti samo a, već oduzimam cijelo a plus 1. Da bih razdvojila ta dva slučaja, to jest da ne oduzimam samo a, nego cijelo a plus 1,
moram a plus 1 napisati u zagradi, jer ovdje je minus i taj minus će promijeniti znak. Kada je sabiranje, ovdje ne moram napisati ovu zagradi, jer i kad sklonimo zagradu, ništa se neće promijeniti. Pa da sredimo dalje, ovo će biti 5 minus a, pa minus 1, jer minus ispred zagrade menja znak, puta a ću prepisati, 5 plus 1 su 6 plus 6. Pa je to jednako, samo da sredim još prvu zagradu, minus a prepisujem, 5 minus 1 su 4, znači minus a plus 4 i puta a plus 6. Evo napisano u obliku množenja, to jest odredili smo činioce. I još jedan sličan primjer. Ovdje se jasno vidi što se kvadrira. Pa napisat ću ovako, 2 zagrade. U jednoj minus, u drugoj plus. Šta kvadriramo? Prepisujem 3a minus 5 minus 4a plus 3. Ali, kao i u prethodnom primjeru, zato što je minus ispred ovog dela, da bi se oduzelo sve, moram ovaj binum napisati u zagradi. U drugoj zagradi isto to, 3a minus 5 i 4a plus 3. Jasno je, ako je plus ispred, ne moramo ovo pisati u zagradi. Sljedeći korak je da se oslobodimo zagrade. Pa imamo 3a minus 5, minus će promijeniti znak, bit će minus 4a minus 3. Znači ovaj minus menja ovaj plus u minus, pa postaje minus 3. Puta u zagradi. 3a plus 4a to je 7a, minus 5 plus 3 to je minus 2. Šta je još ostalo da uradimo? Da sredimo ovu zagradu i to će biti 3a minus 4a to je minus a, minus 5 minus 3 to je minus 8 puta. Što imamo u sljedećoj zagradi? To je 7a minus 2. I kad se ovo sredi, možemo još eventualno izdvojiti minus ispred zagrade i u zagradi će ostati a plus 8 puta 7a minus 2. Samo da pojasnim što se dešava ako se izdvoji minus ispred zagrade, promijenit će se znaci u zagradi. Zašto? Jer ovaj minus kad pomnoži a stvarno će biti minus a i minus kad pomnoži plus 8 postaće minus 8. Mora se promijeniti znak unutar zagrade, jer ako bi ostalo ovdje minus, onda taj minus kad promijeni ovaj znak ovdje postalo bi plus 8, što ne bi bilo